Jedan od ključnih ciljeva današnjeg predavanja jeste da pokušamo da pronađemo odgovor na pitanje kako je moguće da u jednom višećelijskom organizmu, gde sve ćelije nose identičan genetički materijal, ćelije ipak razlikujemo na osnovu njihovih morfoloških karakteristika, odnosno na osnovu njihovih funkcija. Poznato vam je da ćelije u toku biološkog razvića prolaze kroz fazu koja je označena kao diferencijacija. Rezultat diferencijacije jeste ćelija sa tačno određenom funkcijom i doprinosom celokupnom funkcionisanju organizma. Odgovore na ova pitanja treba tražiti u mehanizmima regulacije ekspresije gena o kojima ćemo govoriti na današnjem predavanju. Za početak ćemo se prizretiti šeme puta genetičke informacije koja je prikazana sa leve strane. I cilj ovog predavanja jeste da pokažemo da jednostavna šema prenosa genetičke informacije, da jednostavnu šemu prenosa genetičke informacije ne treba uvek posmatrati jednosmerno. Pokazat ćemo da su proteini koji su proizvod ekspresije gena, koji kodirajućih gena, elementi koji su neophodni za odvijanje biohemijskih procesa koji su neophodni za njihovu sintezu. Pa tako, na primjer, i sami poznajete protein koji je označen kao RNK polimeraza, a koji je neophodan za odvijanje procesa transkripcije u kome se jedan lanac molekula DNK koristi kao matrica upravo za sintezu molekula RNK. Takođe, proteini jesu jedan od strukturnih elemenata kada je reč o ribozomu, koji je neophodni katalizator za sintezu proteina. Upravo je ovo ključ za razumevanje kompleksnosti živog sveta i interakcija na molekularnom nivou. U nastavku ćemo pogledati na kojim sve nivoima može doći do regulacije ekspresije gena. Započet ćemo sa hromatinom. Poznato vam je da je hromatin kompleks molekula DNK i proteina koji su označeni kao histoni. Takođe, znate i da hromatin može biti manje, odnosno više kondenzovan. Upravo je